Kragujevački punk rock show u areni FanF. 15. novembra od 21 sat sviraju Čovjek bez sluha, Lur i Breakage. Ulaznice u pretprodaji po ceni od 300 dinara u areni i Domu omladine, a na dan koncerta po ceni od 400 dinara u areni. 15. novembra od 21 sat Čovjek bez sluha, Lur i Breakage.